Bombaška afera je naziv za zavjeru protiv knjaza Nikole, odnosno za pokušaj ubistva knjaza i članova njegove porodice koji je trebalo da bude izvršen bombama. Zvanični list crnogorske vlade Glas Crnogorca objavio je 27. oktobra 1907. godine vijest da je osujećen pokušaj ubistva knjaza Nikole, odnosno pokušaj prevrata u Crnoj Gori. Prema zvaničnom saopštenju, policija Knjaževine Crne Gore uhapsila je 23. oktobra 1907. crnogorskog državljanina Stevana Rajkovića, štamparskog radnika koji je od ranije bio poznat kao protivnik režima i koji jedno vrijeme živi u Beogradu. Rajković je 22. oktobra došao iz Beograda na Cetinje, donijevši sa sobom 17 bombi, a crnogorskoj policiji postaje sumnjiv čim je došao na Cetinje. Policija je znala da je Rajković 27. septembra 1907. napustio Crnu Goru i krenuo u Srbiju, pa je bilo sumnjivo što se tako brzo vraća iz Beograda na Cetinje. Uz to, crnogorska tajna policija imala pouzdane informacije da se u Beogradu u hotelu Balkan Stevan Rajković sastajao sa glavnim političkim protivnicima knjaza Nikole. Na jednom od tih sastanaka bilo je riječi i o ubistvu knjaza Nikole. Imajući ova saznanja, crnogorskoj policiji nije mnogo trebalo da stavi pod poseban nadzor Rajkovića čim je stigao na Cetinje. Taj nadzor Rajković je primijetio, pa je pokušao da bombe skloni kod nekog od svojih istomišljenika. Međutim, oni mu, plašeći se policije, nisu htjeli pomoći. Našavši se u neugodnoj situaciji, uplašeni Rajković je odlučio da se preda. Policiji je predao i bombe koje je donio iz Kraljevine Srbije u namjeri da izvrši atentat na knjaza Nikolu. Efikasnom istragom crnogorskih vlasti otkrivena je zavjerenička mreža koju su činila 52 lica, od kojih je njih 30 bilo u Crnoj Gori, a ostali u Beogradu. Kasnije se pozivu sudskih organa odazvalo jedno lice. Prilikom isljeđenja pred policijom, Rajković je izjavio da su bombe trebale biti bačene na dvor i stan kneza Mirka, a da bi zavjerenici nakon toga likvidirali sve ministre. Kao glavne nosioce ovog plana, Rajković je označio Marka Dakovića, Todora Božovića i Petra Novakovića. Nakon sprovođenja istrage o zavjeri, formiran je posebni sud za suđenje učesnicima planiranog prevrata, sud za suđenje anarhističkih zločina. Predsjednik suda bio je Labud Gojnić, a tužilac Pavle Vujsić. Pred sudom za suđenje anarhističkih zločina podignuta je 12. maja 1908. godine optužnica protiv 52 lica, od kojih je 31 lice bilo dostupno, a 21 se nalazilo u inostranstvu. Tokom suđenja nepobitno utvrđeno da su bombe zavjerenicima date iz Vojnog zavoda u Kragujevcu i da to nije bilo moguće uraditi bez znanja srpske tajne službe. Suđenje učesnicima u zavjeri završeno je 31. maja 1908. godine, a presude su donijete za 10 dana. Sud za suđenje anarhističkih zločina osudio na smrt 6 lica, na doživotni zatvor 3 lica, a vremenskim kaznama od 20 do 2 godine robije osuđeno je 40 lica. Trojica optuženih su oslobođena. Sva lica koja je sud osudio na smrtnu ili vremensku kaznu upućeni su u kazneni zavod da bi u periodu od 1910. do 1913. godine svi bili amnestirani.